Najmlađi penzioner, 35-godišnji Ognjen Radić, stiže u Pirot 22. maja. On je serijski preduzetnik, čovjek koji je počeo od nule i koji je uspeo da stvori za 6 godina kompaniju od milionske vrednosti. Uspeo je da je proda i otišao u penziju sa 35 godina. To je bio njegov cilj, to je bio njegov san i to je ostvario. Da, sada ima vremena da se posveti i nekoj novoj kompaniji možda, zašto? Tako je, nije stao tu, on je stalno govori to, mislim stalno o njemu svi govorimo kao o najmlađem penzioneru, međutim on nije stao, on je i dalje u biznisu, samo što se sada bavi nekim manje zahtjevnim projektima. Na društvenim mrežama smo mi organizatori objavili link putem kojeg zainteresovani mogu da se prijave da potvrde svoje prisustvo i to je nešto što smo radili iz tehničkih razloga, da bismo čisto mogli malo bolje da se organizujemo, ali svakako svako može da dođe. A2M tim u kome su i Milan Banićević i Marko Janačković u narednom periodu organizovaće niz predavanja koja će održati uspešni preduzetnici. Ljudi koji rade na berzama, ljudi koji imaju svoje biznise, ljudi koji su uspeli da nešto stvore, nešto značajno. Cilj je da makar jedna osoba nakon tih predavanja odatle izađe inspirisana ili motivisana da nešto novo uradi u svom životu. Mislim da mladim ljudima pogotovo fali ta neka motivacija, disciplina, mislim da im fali da falim taj okidač koji je i nama falio, da nešto pokrenu. I mislim da će ovakve edukacije to i postići. A sve je počelo od blistanja, promocije knjige Vlade Đukanovića. Nastavlja se i uvek će, dodaju iz tima, biti besplatno za sve zainteresovane.